Početkom 1929. godine dotadašnja kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca preimenovana je u kraljevinu Jugoslaviju, a kralj Aleksandar u zemlji je uveo šestojanovarsku diktaturu. Teritorija je podijeljena na Banovine, a Banja Luka je postala glavni grad jedne od njih prvi put formirane vrbaske Banovine. Za upravnika Banovine postavljen je Svetislav Tisa Milosavljević, rođeni Nišlija, vojni general sa iskustvom ministra saobraćaja. Istoričari se slažu da su za vrijeme Bana Milosavljevića stvoreni temelji i upečatljivi objekti na kojima počiva i oko kojih se razvija grad Banja Luka. Banski dvor je jedna od građevina koju je Ban ostavio iza sebe za nepunih pet godina boravka u Banja Luci i Banovini, gdje je izgradio brojne škole, ustanove i puteve i zaslužio da ga krajišnici pominju i dan danas. Osim Banskog dvora, koji je danas centralna gradska kulturna institucija, izgrađena je i Banska uprava, sadašnje sjedište gradske uprave. Zgrada Narodnog pozorišta Republike Srpske izgrađena je također 30. godina prošlog vijeka kao dom kralja Petra I. oslobodioca. Tada veoma popularan i raširen sokolski pokret u Banja Luci je dobio svoj sokolski dom i još jedan objekat koji je danas pod zaštitom države. Grad je dobio za to doba izuzetno modern i luksuzan hotel Palas koji je imao, kako je zabilježeno, lift, garažu, kafanu, pivnicu, restoran, sale i bioskopsku dvoranu. Osim pobrojanih građevina koje su i u 21. vijeku najmarkantnija obilježja grada, za vrijeme Bana Tise Milosavljevića sagrađene su činovničke zgrade u današnjoj aleji Svetog Save, Higijenski zavod, sada Institut za javno zdravstvo, uređen je gradski park, danas poznat kao Park Petar Kočić. Jedna od centralnih pješačkih ulica u gradu i danas nosi ime Bana Svetislava Tise Milosavljevića, a na trgu srpskih vladara u srcu grada nalazi se njegov spomenik – Od 2017. godine na novom grbu Banja Luke nalaze se Ban Milosavljević zajedno sa piscem Petrom Kočićem. Ban Tisa u Banja Luku je prvi put stigao 8. novembra 1929. godine na Mitrovdan, zbog čega će ove nedelje u Banskom dvoru biti prikazan dokumentarni film, ministar Ban Perikle, posvećen njegovom liku i djelu.